grad Pirot i udruženje građana Ternipe od dugi niz godina unazad radio na poboljšanju položaja Roma u svim segmentima života, te s tim u vezi ovo je 10. Jubilarna manifestacija Romi u svome gradu, što znači da grad Pirot zapravo ne radi samo na drugim pitanjima, nego na pitanjima i kulture i da prosto želi da prepozna, u stvari da očuva identitet romskog naroda u svojoj sredini. Danas, pored domaćina grada Pirota i udruženja građana Ternika, ugostit ćemo i goste iz Bora i iz Anđara. Nažalost, zbog pandemije COVID-19 mi smo imali pauzu od 2 godine. Prethodnih godina smo zapravo imali više gosti, ove godine imamo gosti iz samo 2 grada, ali se nadamo da će od sledeće godine ova manifestacija postati i internacionalna manifestacija. Najavljivali su nam se gosti iz Rumunije, ali zbog pandemije neće moći da dođu, ali su nam gosti zapravo iz Finske, iz Italije ovde, oni neće biti učesnici programa, ali će doći kao podršku u okviru Erasmus Plus programa. Prošla manifestacija je bila posvećena Savanu Barjamoviću, ovogodišnja manifestacija je posvećena najvećoj kraljici muzike Esti Redzepovoj, prvenstveno neko ko je bio veliki humanista i neko ko je odgajao više desetina dece. Ova manifestacija se organizuje u susred danu mladih. Također želim da napomenem da pored plesnih, odnosno folklornih sekcija, večeras će nas i uveseliti akustični bend Brazilci.